rijekom, ovdje se Fudin Dizdarević iz njemačkog grada Düsseldorfa. Kratak izvještaj za IML TV o stanju ovdje kako je. Trenutno u Njemačkoj je 15.000 potvrđenih zaraženih ljudi od korone, od čega je 44 umrlo. Od ponedjeljka, znači danas peti dan, su zatvorene škole, univerziteti, zabranjena su javna okupljanja, mnoge firme rade od kući, granice prema Njemačkoj su zatvorene, ili ih je Njemačka zatvorila, ili su je zatvorile zemlje susjedni koje se nalazi u Njemačkoj, tako da je obustavljen saobraćaj. Oko nekoliko desetina hiljada Njemaca koji se nalaze u inostranstvu i ne mogu da se vrati kući zbog obustave letova, njemačka vlada je osigurala 50 miliona eura za njihov povratak, a to je u prvom redu iz zemalja Maroko, Egipat, sa Karibika i sa Tajlanda. Prekuće se Angela Merkel, kancelarka, obratila javnošću i zamolila je ljude da ostanu u kućama koliko je to moguće, da se ne kreću, s ciljem da se uspori širenje zaraze. Danas je šef njezinog kabineta rekao da će pratiti situaciju i da će subota, znači sutrašnji dan, biti odlučujući da li će da li će doći do potpune zabrane kretanja na polju. Ukoliko se ljudi ne budu pridržavali, vjerovatno da će doći do toga. Danas je već druga džuma gdje se ne klanja namaz. Mnogi muslimani, znači u Njemačkoj je tako da postoje mnoge krovne organizacije, ali mnogi muslimani su i prošli petak donijeli obustavu zajedničkog klanjanja, tako da su bili korak ispred zvanične odluke koja je donešena u subotu o zabrani okupljanja ljudi na mjestima gdje je više od stotinu ljudi. I time pokazali veliki stepen odgovornosti. Ovdje se isto tako apeluje na ljude da ne kupuju namirnice i higijenske potrepštine, jer svega toga ima u izobilju. I Njemačka je iz državnog budžeta osigurala neograničenu pomoć svim privrednicima da prebrode ovu krizu. Eto, to bi bilo ukratko ono iz Njemačke, pa nadamo se da će ove informacije pomoći da razumijete da je situacija i ovdje ozbiljna i da najvjerovatnije predstoje još strožije mjere kretanja nego od ovih što su do sada donijete. Esselamu alaikum.